Događaj je realizovan u okviru projekta pod nazivom Kako dočekati turistu, u sklopu kojeg je organizovana radionica tokom koje su zaposleni u turističkoj organizaciji Cetinje učenicima srednje turističke škole i osnovne škole Njegoš na praktičnom primjeru približili značaj ovog zanimanja. Prema riječima Ivane Jovović iz turističke organizacije prijestoništa Cetinje, projekat je realizovan u cilju poboljšanja promocije našeg grada. Cilj ovog projekta je mladim naraštajima podići svijest o važnosti turizma Kao privredne, gran, kao privredne grane koja je u sve većem usponu u Crnoj gori, a posebno stavljajući akcenat na prijestolnicu. Gost radionice u ime turističkih vodiča danas je bila Milica Rajković, koja je djeci srednje turističke škole i osnovne škole Njegoš govorila o značaju vodiča za turističku ponudu grade osnovna misija je da se ovom poslu uče, da direktno krenu od ovog uzrasta i da na jedan prijemčiv način prikažu svoj grad i daju ljudima naravno želju da se opet vrate. Projekat čiji su koordinatori Ivana Jovović i Tanja Radoman realizuje se već drugu godinu za redom kroz saradnju Turističke organizacije Prijestonice Cetinje i Osnovne škole Njegoš.